Dobar dan. Ovo su vesti televizije Senica za 1. februarski dan. Ja sam Maja Jokić. Konkurs za sufinansiranje medijskih projekata u 2017. godini vredan 263 miliona dinara biće raspisan prvih dana februara, najavio je državni sekretar u Ministarstvu kulture Nino Brajović. On je otkrio da za televizije više neće postojati ograničenja maksimalnog iznosa u dobijanju pomoći putem konkursa, kakvo je do sada postojalo. Osim televizija, od ograničenja u iznosu pomoći biće izuzete i nacionalne manjine i osobe sa invaliditetom. Plan je, najavljuje Brajović, da se izmenama propisa lokalne samouprave obavežu na raspisivanje konkursa, kao i da to mora da bude u razumnom roku u prvom kvartalu svake godine. Završna svečanost prvog festivala književnog stvaralaštva na selu i o selu u Republici Srbiji pod nazivom Moje selo u pričama i pesmama biće održana u petak 3. februara sa početkom u 12 časova u Velikoj sali Skupštine opštine Smederevska Palanka. Ovu svečanost svojim prisustvom uveličaće i predsjednik opštine Smederevska Palanka Toplica Pintorović. Isplata učeničkih i studentskih kredita i stipendija počinje danas, saopštilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Stipendije i kredite za ovu školsku godinu dobija 12.052 učenika koji su izabrani na konkursu, a mesečni iznos je 5.400 dinara. Učenici će stipendije i kredite dobiti za mesece novembar i decembar u ukupnom iznosu od 10.800 dinara po korisniku. Sutra će početi isplata penzija u kategoriji samostalnih delatnosti, dok će oni koji spadaju u grupu poljoprivrednih i vojnih penzionera penziju dobiti 4. februara. Cena nafte na srpskim pumpama za manje od mesec dana skočila je za gotovo 10 dinara. Za 5-6 dinara skuplje je i benzin, a prema rečima stručnjaka, evrodizel bi za nedelju ili dve mogao da dostigne cenu od čak 160 dinara za litar. Naftaši upozoravaju da su cene barela nafte sve bliže onima koje su važile tokom 2014. godine, kada je litar bezolovnog benzina na srpskim pumpama koštao 154, a evrodizela 157 dinara. Slede vesti iz sporta. Zimski prelazni rok bio je veoma važan za mladog reprezentativca Srbije, fudbalera koji je rođen u Palanci. Naime, Darko Lazić se iz Rusije preselio u Tursku, gde će nastaviti karijeru. Bivši igrač Crvene zvezde je potpisao ugovor sa turskim prvoligašem Alanya Sporom i naredne 2,5 godine će nositi dres ovog kluba. Sada slede i informacije o vremenu. U prvoj polovini dana umereno oblačno, a već u poslepodnevnim časovima više sunčanih intervala, tako glasi prognoza za sutra. Temperatura maksimalna koja se očekuje je 13 stepeni Celzijusove skale. Poštovani gledaoci, bile su ovo najvažnije vesti televizije Senica. Hvala vam na pažnji i doviđenja.